neke mediteranske sprednje, to su Hercegovino zove fabrikavanje, znate, malo da ga onom drugom nešto. Pa dobro, ovaj Cetinja kaže, ajde, ti živi sa tastom i svekarom, ne ide? Pa ja, naravno, pa i zavisi ko šta voli, ima ljudi koji vole grupni seks, mislim, ima svačega, vi ste, siguran sam, srpski čovjek, pa znate da tih seksualnih veza ima različitih. Ja sam živio u Holandiji 6 mjeseci, pa sam na njihovoj televiziji vidio, ima zaista, zavisi kako se ljudi dogovore. Prosto to je odlika demokracije, kao sjednu ljudi pa se dogovore kako će, šta će. Ako nije nemaju jednoglasno mišljenje, onda dignu svi po 2 prsta, prebroje šta većina kaže tako. Mislite da je i glasački listić turbo folk? Pa svakako mislim da je... Šta to znači? Da je ne svaki glasački listić, nego glasački listić koji je toliko jednostavan da može da ga popuni svaka budala. I čovjek koji... Dobro, sad pjesma uvijek podrazumijeva malo veći stepen slobode izražavanja nego čovjek ovako kad govori u televiziji. Pa to je jednom prilikom rekao, kako se zove ovaj predsjednik Palestine, pokojni? Jaser. Jednom je Jaser potpisao neki vrlo komplikovan sporazum sa Izraelcima i onda su tražili od njega da on to kaže na televiziji. I Jaser je rekao, ne dolazi u obzir. Zašto? Pa zato što taj papir koji je on potpisao, to neće da vidi. Pola ljudi neće ni da obrati pažnju što je on potpisao. Kad kaže na televiziji, to ima mnogo veću težinu sad. Svi ti epiteti, ne znam, glup, pametan, smotan, ovakav, budala, sad na televiziji dobija užasnu dimenziju. Ali svakako da kad bi glasački listić na demokratskim izborima sljedećim, na primjer u Hrvatskoj, u Srbiji, u Crnoj Gori, parlamentarnim, kada bi taj glasački listić izgledao tako da ukoliko imate, na primjer, kvocijent inteligencije ispod 90 i ako niste završili, na primjer, ni osnovnu školu, da onda prosto da vas onemogući da ispunite pravilno taj listić. U Sloveniji se funkcionalno nepismenim nazivaju svi oni koji ne znaju da čitaju statističku pogaču. Znači, onaj krug, pa 30% je žita ove godine rodilo, a 40% pšenice. Ko ne zna da uporedi dvije statističke pogače, on se smatra funkcionalno nepismenim. Znači, za ograničenje prava glasa. Znači, vi imate jednu situaciju u kojoj jednu vrlo kompleksnu stvar treba da prepustite kormilo države nekome i na jedan jako nekompetentan način se to radi. A svakako da u svakoj zemlji se zna da su oni najobrazovaniji i najpametniji ljudi, da su oni teška manjina i oni su na neki način uvijek preglasani uz pomoć nekih ljudi koji su talentovani za političku demagogiju, koji vole da se udvaraju onim najširim slojima. Pa evo, znate, ja na brodu, sad kad smo bili na ovoj regati u Zadru, pa jednog trenutka došlo do nekog demokratskog pokušaja. Moj stari brat je bio tu sa mnom i nešto je htio da on predloži šta treba da se uradi u određenom trenutku. Unatoč tome, bio je, kako ste mi rekli, pametniji, duhovitiji od vas, palo mu na pamet da predlaže nešto na brodu. Ne može, zato što nije obučen. Nije kompetentan u tu stvar. A kompetencija za parlamentarnu demokratiju je da bar imate osnovnu školu i da ste u stanju da pročitate novine, ne samo da gledate slike u novine.